Ako bi se pitali šta je to molitva, moglo bi se jednom rečju reći da je to naš razgovor sa Bogom, razgovor naše duše sa Bogom nevidljivim, stojeći ispred njega i iz duše svoje, iz srca svoga, iz uma svog, rečima ili bogomislijem tražiti ono što je za nas najvažnije, a to je spasenje. Molitva je uzdizanje i našeg uma i našeg srca ka Bogu. Da molitvu može da se kaže da je ona mati svih vrlina. Ona porađa i druge vrline koje treba da krase svakoga čoveka. Šta više, post i molitva su bedem. Oni su ograda, zid koji nas štiti od našeg neprijatelja, neprijatelja naše duše. I onda smo bezbedni jer smo se ogradili sa bedemom, a to su post i molitva.